FIMA već duže vrijeme komunicira u virtualnom prostoru, no posljednjih skoro godinu dana, osim reportaža, objavljuje i webinare vezane uz fintech industriju i cjelokupnu digitalizaciju koristeći Zoom platformu. U ovoj zgradi iza mene, točnije u klubu književnika, FIMA je 30. lipnja 2003. godine organizirala svoju prvu javnu konferenciju za investitore. Koristeći tada napredne tehnologije, cijeli događaj emitirali smo u virtualni prostor. Bio je to naš prvi live stream. U to vrijeme video prenosi putem interneta su bili totalni raritet i ovo je vjerojatno bilo među prvima u Hrvatskoj. U suradnji s tvrtkom Iskon Internet, koja je osigurala infrastrukturu za live prijenos, cjelokupni program eventa FIMA.com Live bilo je moguće pratiti preko interneta. Tako u to vrijeme ta tehnologija kamera bila vrlo jednostavna, mislim da je bila VGA. Postavili smo te web kamerice i preko njih smo izvršili taj video streaming. A svi zainteresirani mogli su se aktivno preko chata uključiti u njen tijek. Nudeći ta napredna rješenja i oni implementirajući ih, jedna od stvari koje se sjećam je bila igrica koja je bila izrađena, kojom se simuliralo trgovanje na tržištima, koja je stekla veliku popularnost. U sklopu eventa i učesnici popularne igre Cyber Traders imali su mogućnost praćenja dodjele godišnje nagrade za uspješno vođenje vlastitih portfelja i to preko svojih monitora. FIMA kontinuirano prati najnovija tehnološka rješenja te ih redovno implementira u svoje poslovanje. Pouzdano, globalno online trgovanje, analize, edukacijski webinari vezani uz tržište kapitala, kriptovalute i digitalnu imovinu, zaštitni su znak FIMA. No FIMA se bavila umjetnošću, kulturom, sportom, a o tome u nekim od drugih reportaža. U ritmu života FIMA.